إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Nakon zahvale uzvišenom Allahu dželešanuhu i salavata i salama na poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam nastavljamo govoriti o hadisu kog su zabilježili imami Buhari, Muslim i drugi od Ebu Hureyra radijallahu anhu kome stoji da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam kazao el imanu bid'un wasittuna šu'ba iman, odnosno vjera se sastoji od 60 i nekoliko dijelova ili 70 i nekoliko dijelova u drugom predanju najveći dio je la ilaha illallah, a najmanji dio je ukloniti smetnju sa puta. I mi smo stigli sada do 14. i 15. dijela po brojanju imama Bejhekija. Imam Bejheki, on je veliki muhaddis koji je pobrojao sve te dijelove imana u jednu zbirku i prokomentarisao. I sad smo došli do 14. i 15. dijela koji govori o Muhammedu kao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Obaveza ljubavi, odnosno da se voli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i da bude veličan kako dolikuje njegovom položaju i ugledu. Naime, o čemu se radi? U islamu su ponuđena dva odgovora koja su najvažnija za čovječanstvo. I nema to nigdje na drugom mjestu. Prvi odgovor je na pitanje koga obožavati. I to je vrlo jasno. Jednog jedinog Boga, Allaha Đelešanu, koji je stvorio sve, koji vlada svim, upravlja svim i posjeduje sve. A drugo pitanje koje je jednako važno, kako? Jer većina ljudi vjeruje da postoji Bog. I dosta ljudi ima potrebu da bude pobožan. Ali pitanje kako? Na to pitanje ne može se dobiti odgovor bez poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte suru Duha. Kratka sura koju većina ljudi zna. Allah dželešanu kaže وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى bio si u zabludi, u neznanju, pa te je uputio i uputio tobom ljude. Ako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, naš poslanik, alejhi salatu vesselam, bio u neznanju prije nego što mu je došla objava, šta je onda s nama danas? Jer ajet kao da kaže, slušajte ljudi, bez toga da vam ja objavim i kažem kako ćete biti pobožni, vi to ne možete znati. Jer ako nije znao, najodabrani je Allahov rob, naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako ćemo znati mi danas?
Kako će znat onaj čovjek iz Kine? Kako će znat onaj čovjek iz odavde i odavde? I zbog toga ovdje naše svjedočenje, kad kažemo da je Muhammed Allahov poslanik, mi kao da kažemo obožavamo Allaha kako ga je on obožavao. Jer drugog puta nema. Svaka pobožnost, svako dijelo koje nije urađeno u skladu s onim što je objavljeno našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, to niti je ispravno, niti će biti prihvaćeno, niti od toga ima ikakve koristi na dunjaluku ni na ahiretu. Zbog toga ova dva pitanja su od iznimnih, i zato su ključevi dženneta. Ključ dženneta je la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. La ilaha illallah daje nam odgovor koga obožavam. Muhammed Rasulullah kako obožavam. Zato su poslanikova prava, to nek znate dobro, veća prema vjernicima nego prava roditelja prema djetetu. Znači svako od nas ima roditelje, je li tako? Ili imao je, nevažno, u svakom slučaju zna šta znači dužnost i obaveza prema roditelju Islama. Dužnost i obaveza prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ili ako hoćete obrnuto, pravo poslanika Muhammeda alejhi ve sellem kod svakog vjernika je veće nego pravo njegovog roditelja kod njega. E sad, koja su to prava poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Da vidimo šta je to naš poslanik donio od objavnih, šta je tražio od nas. Prvo, naš poslanik a.s.v. je kazivao neke vijesti o Allahu, o džennetu, o džehennemu, o ranijim narodima, o događajima koji će se desiti do sudnjega dana, događaji koji će se desiti na sudnjem danu, događaji koji će se desiti u kaboru. Njegovo pravo, a naša dužnost je da vjerujemo u to. Drugo što je donio? Donio je određene naredbe. Najvažnija naredba koju je donio u odnosu čovjeka prema Allahu je namaz. A najvažnija naredba u međuljudskim odnosima je zajedništvo i jedinstvo muslima. Poslanikovo pravo, a naša dužnost je da ispoštujemo te naredbe. Treće što je donio? Donio je zabrane. Apsolutno najveća zabrana u odnosu prema Allahu Dželešanu je širk. A u međuljudskim odnosima ubistvo. Pa onda redom sve druge zabrane. Naša dužnost, a poslanikovo pravo je da te zabrane ostavimo. Četvrto, naš poslanik a.s.v. je obožavao Allaha na određeni način. Poslanikovo pravo, a naša dužnost je da Allaha obožavamo samo na taj način. Da ne izmišljamo nešto novo u vjeru. I zato bilježe skoro svi učenjaci hadisa da je poslanik a.s. popeo se na minber. Minber je imao tri stepeništa. Popeo se na gornji minber, klanjao da ga svi vide. Spuštao se na stepenice kada je trebao na ruku i na seždu, pa se penjao gore. Kada je završio namaz, okrenuo se ljudima i kazao: klanjajte kako ste vidjeli mene da klanjam. Kada je obavio hač, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je s namjerom obavljao obrede na devi, pa ga svi vide. Pa kada je završio koji obred, recimo tavaf, pa bacanje kamenčića, pa Arefa, Muzdelefa i ostalo sve što ima na hađu, okrenuo bi se ljudima i kazao: obavljajte hađske obrede
kao što ste vidjeli mene da ih obavljam. I to je poslanikovo pravo. A naša dužnost da Allaha obožavamo samo kako ga je on obožavao. I peto, zbog svega toga, poslanikovo pravo, a naša dužnost je ljubav i veličanje kako dolikuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslušajte riječi poznatog učenjaka Kadiju Ejada, koji je napisao cijelu knjigu o poslanikovim pravima. Pa je između ostalo kazao: ko nešto ili nekoga zavoli, on mu daje prednost u svemu i trudi se da bude kao on. U suprotnom, takav nije iskren u svojoj ljubavi, nego naprotiv, govori to samo riječima. Onaj ko voli iskreno, to se mora vidjeti na njemu. Mora imati određene znakove, a onda je nabrojao ova četiri prava koja poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima kod svoga ummeta. A što se tiče Kur'ana, poslušajte. U suri Al-Araf, nakon što su obožavali tele, zlatno tele, Benu Israil su pozvani na pokajanje i izabrani su, između ostalog 70 njih, izabrani su za razgovor sa Allahom Dželešanu. Kada su došli na Sinajsku goru, zadesio ih ogroman potres. I Musa je bio tu s njima i svi su se naravno prepali. A onda je Musa, alejhi salatu vesselam, u vidu dove kazao sljedeće: وَكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً. Gospodaru naš, upiši nam dobro na ovom dunjalučkom svijetu. وَفِي الْآخِرَ i na ahiretu. Ovo nas podsjeća na dovu koja je nama propisana u suri Bekare: رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً. Gospodaru, daj nam dobro na dunjaluku, daj nam dobro na ahiretu. Od poslanikovi žena je preneseno da je to bila najčešća dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Musa je proučio ovakvu dovu: inna hudna ilejk, mi ti se kajemo. I onda je Musa dobio objavu koja je zabilježena u Tevratu i u Inđilu. Poslušajte objavu. Kale azabi usibu bihi men aša. Tada mu je Allah kazao: moja kazna zadesit će onoga koga ja hoću da kazna. U rahmeti i vasijat kulle šej. A moja milost obuhvata sve. Fese aktubuha lilladine jettakun ve jutune zekate ve lilladine hum bi ajatina yu'minun. A svoju milost ću propisati, poslušaj, onima koji se grijeha klone. A prvi grijeh, najveći je širk. Koji se klone grijeha? Ujutune zekat. I koji se čiste i rade dobra djela, daju zekat. I oni koji u naše ajete, to jest u objavu, vjeruju. Nastavlja dalje. Alladina yattabi'una ar-rasul an-nabiyya al-ummiyya. Onima, to jest propisaću svoju milost onima koji budu slijedili poslanika vjerovjesnika neukog, koji ne zna čitati i pisati. Ponovit ću još jedan put. Alladina yattabi'una ar-rasul, oni koji slijede poslanika, an-nabi, vjerovjesnika, al-ummi, koji ne zna čitati i pisati.
Ovo je najava Muhammeda alejselatu vesselam u ranijim objavama. Još u doba Musa alejselatu vesselam. Zašto je Allah odredio da naš poslanik bude neukodnosno da ne zna čitati i pisati? Zato da bi mu'džiza Kur'ana bila jasnija i bila veća. Jer danas kad bi neko rekao, neko nam rekao, neko ko živi u nekom selu, nevažno, na nekoj planini, i hrani se i živi od stočarstva ili od poljoprivrede, a onda napiše knjigu i dobije Nobelovu nagradu. Šta bi prvo pomislio? Dobije Nobelovu nagradu za pisanje knjige. Nije njegova. Nemoguće da je on to napisao. Tako je. Zato je nemoguće da je Kur'an napisao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jer nije znao čitati i pisati. Nije znao čitati pa da vidi ranije knjige pa da nešto sastavi od toga, a nije znao ni pisati da bi mogao sam izmisliti. Što znači da je Kur'an objava. Nije Muhammedovo djelo, nego Allahova riječ spuštena poslaniku koji je prenio cijelom svijetu. Zato u drugom ajetu Allah dželešanu kaže da je poslanik znao učitati i pisati idel tabel mubtilun, tada bi nevjernici bili u sumnji da li je napisao ili je ovako, nema nikakve sumnje da nije. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, koga nalaze opisanog kod njih u Tevratu i u Injilu. Pazite, ajet nije rekao nalaze ga opisanog u Tevratu i Injilu, nego kaže kod njih. Znači nije to Tevrat i Injil koji je bio nekad u doba Musa, nego kod njih se nalazi danas opisan precizno i u Tevratu i u Injilu. I sad idu osobine poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Je'muruhum bil ma'ruf, naređuje im dobro. Znači sve što je poslanik alejselatu vesselam naredio, svejedno da li se radi o našem odnosu prema Allahu ili u međuljudskim odnosima, to je dobro za nas. وَيَنْهَاهُمَ عَنِ الْمُنْكَرِ, i zabranjivaće im loše i zlo. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ, a dozvolit će im lijepe i dobre stvari od hrane, braka i drugog što je dozvoljeno u vjeri. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْحَبَائِثِ, a zabranjivaće im ružne stvari, nečiste stvari. Svejedno da li bile nečiste same po sebi, kao što je krv piti, ili svinjsko meso jesti i slično, ili nečiste po svom dejstvu, kao što su droge, alkohol i slično. وَيَدَعُ عَنْهُ مِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ, i skinut će sa njih okove sa vrata i ruku njihovih na kojima su bili. Znači, ranije šerijeti, ranije vjere koje su došle Musavu i Isavu, bile su toliko žestoke, toliko precizni, jaki propisi, da su bili kao okovi koji su se morali držati. Naš šerijet, našem poslaniku, alejselatu vesselam, propisani su propisi koji su laki. I pored toga što su laki, postoje olakšice opet za one koji nisu u stanju da ih izvršavaju. فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ, tako da oni koji budu vjerovali u njega, to jest u poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, وَعَزَّرُوهُ, i budu ga veličali, وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ, i koji budu slijedili svjetlo koje je objavljeno s njim, to jest Kur'an,
Ulaika humul muflihun. To su oni koji su na visokim stepenima i oni će uspjeti, to jest bit će sačuvani kazne i dobit će nagradu džennet. A onda kao da se postavlja ovaj tu pitanje. Naš poslanik Muhammed je došao Arapima. Kakve veze imamo mi s tim? Je li to sve što je došlo tu od tog halala i od tog harama i od tog svjetla vezano samo za Arape i to tog doba? Odmah dolazi odgovor u sljedećem ajetu. Kul ja ejuhan nas, reci Muhammede, o ljudi i džini, inni rasulullahi ilaikum džemija, ja sam Allahov poslanik svima vama, alladhi lahu mulku samawati wal ard, onoga koji ima vlast na nebesima i na zemlji, la ilaha illa huwa, nema istinskog Boga osim njega, yuhyi wa yumit, oživljava i usmrćuje, fa aminu billah, i sad zadnja oporuk i naredba, fa aminu billah, wa rasulihi an nabiyil ummi, i zato vjerujte u Allaha i u njegovog poslanika, vjerovjesnika, neukog, koji ne zna čitati pisat, alladhi yu'minu billahi wa kalimati, koji vjeruje u Allaha i njegove riječi, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, i slijedite ga da biste na pravom putu bili. Ovako govori sura Al-Araf o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, našem poslaniku alejhi salatu ve selam. A što se tiče hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zaista su brojni. Ja ću spomenuti hadis koji su zabilježili imami Buhari i Muslim od Enesa radijallahu anhu, u kome stoji da je kazao Enes, poslanikov sluga, dja'a ređulun ila nebiji sallallahu alejhi ve sellem fa qala, došao je neki čovjek Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam i kazao: "Meta sa? Kad će sudnji dan?" Pa se poslanik okrenuo prema njemu i kaže mu: "Fama a'dadta la? A šta si ti pripremio za sudnji dan?" A onda mu kaže: "Nije važno da li će biti sutra, za milion godina, za 100 godina, za 100.000 godina. Ono što je važno je tvoja priprema za taj dan." A onda čovjek reče: "Ma adetu leha kethira sijamin vala sadaka." Nisam za taj dan pripremio ni puno posta dobrovoljno, ni puno sadakije dobrovoljne. Illa enni uhibbu Allahe u Rasule. Ali ja volim Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa se poslanik okrenuo i kaže: "Ente ma men ahbebt." Ti ćeš biti sa onima koje voliš. Znači, na sudnjem danu čovjek će biti u grupi onih s kojima mu je bilo srce, a ne onih s kojima mu je bilo tijelo. Kaže Enes radijallahu anhu, kako bilježi ima Muslim u svom rivajetu: "Poslije primanja Islama nije nam bilo ništa draže od ovog hadisa." I onda kaže dole na kraju: "Ja nemam dijela kao što ima poslanik ili Ebu Bekr ili Omer, ali volim Allaha, njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra i Omera, i nadam se da će biti s njima." Autor knjige, šejh Šuab Arnaut, koji je pripremao knjigu za štampu iz rukopisa, napisao je dole ispod tog predanja: "I ja nemam dijela kao što ima Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr i Omer, ali ja volim Allaha, njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra i Omera, pa se nadam da će biti s njima." Nama preostaje jedino da i mi se nadamo da ćemo biti s njima, iako naša djela su daleko iza svih njih. Kul kauli hada, astagfirullah li wa lakum, li sa'iri al-mu'minin.
فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.